Dobroveče, počinju vesti. Danas je u svečanoj sali Bele zgrade u Staroj Pazovi održana 21. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na junskom zasedanju lokalnog parlamenta pred odbornicima opštine Stara Pazova našlo se 25 tačaka dnevnog reda, među kojima i rebalans budžeta opštine koji bi trebalo da iznosi skoro 4 milijarde dinara i u odnosu na postojeći uvećan je za više od 400 miliona dinara. Većinom glasova prisutnih odbornika ova tačka dnevnog reda 21. zasedanja je i usvojena. Usvojene su i dopune programa poslovanja čistoće, vodovoda, toplane i osaje. Razmotreni su i usvojeni izveštaji o radu sa finansijskim izveštajima mesne zajednice Novi Banovci i Centra za kulturu Stara Pazova, kao i godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u opštini Stara Pazova. Odbornici su izglasali i odluku o izradi lokalnog plana za upravljanje otpadom u periodu 2023. do 2033. godine, po kome lokalna samouprava ima obavezu da imenuje komisiju koja će u narednih 12 meseci sastaviti ovaj strateški važan dokument o tome kako će rešiti sve u vezi sa otpadom u narednih 10 godina. Jedna od tačaka dnevnog reda koja je takođe usvojena bila je i odluka o pristupanju izradi plana razvoja opštine Stara Pazova. Skupština je dala saglasnosti na predloge rešenja o imenovanju članova školskih odbora gotovo svih škola u opštini. Neka od odborničkih pitanja odnosila su se na završetak radova na nadvožnjaku ka Golubincima i ka Busijama, problem javne rasvete u Novoj Pazovi, a postavljeno je i pitanje kada će biti gotova nova trenažna hala u Novoj Pazovi. Današnjoj skupštini prisustovalo je 40 odbornice i odbornika, kao i predsednik opštine Đorđe Radinović, pomoćnica predsednika Nataša Milić-Milaš, načelnici za finansije, privredu i društvene delatnosti pri lokalnoj samoupravi. Ćuprije i prilazi na svim rekonstruisanim putevima, ulicama će biti asfaltirani kao što je to urađeno zimus u Golubincima, izjavio je prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. On je podsjetio da je ugovorom sa izvođačem Srem put precizirano da svi prilazi i sve ćuprije budu asfaltirane i uređene u dužini od 5 metara od puta, a da građani mogu, ukoliko to žele, u dogovoru sa Srem putem na licu mesta po pristupačnim cenama da asfaltiraju i više u okviru svoje okućnice. Mašine Srem puta se polovinom jula meseca vraćaju na gradilište u opštini Stara Pazova. Nakon rekonstrukcije puta od nadvožnjaka za Vojku do centra Vojke i izgradnje još jednog kružnog toka kod buduće velike fabrike MTU na putu Nova Pazova-Stari Banovci, radit će se na novim deonicama rekonstrukcije puta između Krnješevaca i Starih Banovaca. Prvo će završiti delove puta koji su u najlošijem stanju, pre svega deo od restorana Putnik u Staroj Pazovi, pa do nadvožnjaka za Vojku, kao i deo od centra Vojke do Krnješevaca. Projekat rekonstrukcije lokalnih puteva je jedan od najvećih u opštini Stara Pazova u poslednjih 50 godina. Podrazumeva praktično nove puteve na pravcu Stari Banovci, Nova Pazova, Vojka, Krnješevci, sa dodatnim pravcima Stara Pazova, Vojka i deonice Poljskog puta u Novoj Pazovi. Investicijom od gotovo milijardu dinara i rehabilitacijom navedenih deonica u Staropazovačkoj opštini unapređuje se postojeća putna infrastruktura koja povezuje autoput, lokalne i regionalne centre i podiže nivo opšte bezbednosti drumskog saobraćaja. Sa već rekonstruisanim putevima Stara Pazova-Golubinci i Stara Pazova-Podunavlje, lošeg puta u lokalnoj sredini neće biti. Srpska i rumunska strana potpisale su sporazum o utvrđivanju detalja za povezivanje autoputa Beograd-Vatin i autoputa Temišvar-Moravica. Time je načinjen prvi korak ka uspostavljanju veze između Srbije i Rumunije direktnim povezivanjem. Početak radova najavljen je za 2024. godinu, a vrednost projekta koji bi trebalo da bude završen za 3 godine je oko 450 miliona evra. Izgradnjom novog modernog autoputa ova dva grada biće udaljeni na samo sat vremena vožnje. Dvorište osnovne škole Simeona Ranicki juče je vrilo od veselih i svečano odevenih malih maturanata i ponosnih roditelja i nastavnika. Kraj osmogodišnjeg školovanja po tradiciji obeležen je dodelom posebnih priznanja i diploma najuspešnijima u generaciji.
Kolektiv škole Simeona Ranicki ispratio je 58 maturanata, od toga 22 je bilo sa odličnim uspehom. 9 učenika ponelo je Vukovu diplomu, a za đaka generacije proglašena je Rada Simeunović iz 8.1. Iva Dejanović nagrađena je kao sportistkinja generacije, a Pavle Ružić kao sportista generacije. Učenici drugog i trećeg razreda sa smera tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina Tehničke škole iz Stare Pazove juče su posetili kompaniju Straight Nova, koja proizvodi delove za autoindustriju, kako bi sagledali svoje buduće zanimanje i njegovu primjenu na radnom mestu. Zaposleni su im najpre u kratkoj prezentaciji pokazali čime se bave, što je buduće tehničare CNC mašina izuzetno zanimalo, a nakon toga su obišli i proizvodni pogon gde su se upoznali sa kompletnim procesom proizvodnje. Ovakve posete su od velikog značaja, smatraju i njihovi profesori, jer mogu da vide kako to zaista sve funkcioniše. Iako su ovakve posete organizovane i u prethodnom periodu, od septembra će saradnja sa tehničkom školom biti još intenzivnija, s obzirom na to da je firma Straight Nova akreditovana za dualni sistem obrazovanja. U kompaniji Straight Nova ističu da, pored tehničke škole, iz koje su mnogi učenici našli zaposlenje upravo kod njih, izuzetno dobru saradnju imaju i sa opštinom Stara Pazova. U organizaciji Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova sutra će na rasadniku Brest biti organizovana jednodnevna kolonija. Deo je programa u sklopu obeležavanja jubileja, 40 godina postojanja likovnog udruženja i učestvovaće upravo 40 likovnih stvaralaca. Pored domaćina dolaze umetnici iz susednih opština, okruženja i čitave Vojvodine, takođe iz Beograda. Jednodnevno stvaralačko druženje počinje u 9 časova, a nastali radovi će biti izloženi to veče na bini na rasadniku, a takođe se planira izložba istih u narednom periodu u samoj Staroj Pazovi. Sutra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi održava se 18. po redu tradicionalna međunarodna smotra dečijeg folklora Vidovdanski susreti 2022, koju organizuje KUD Branko Radičević iz Stare Pazove. Tokom dugogodišnje tradicije na smotri su učestvovala brojna kulturno-umetnička društva iz Srbije, Bosne, Hrvatske, Makedonije, čak i Nemačke. Pre koncerta održat će se defile koji kreće iz Staropazovačkog parka preko glavne ulice pa sve do trga. Nakon toga počinje koncert na kom učestvuju 8 kulturno-umetničkih društava. Svi ljubitelji folklora i tradicionalnih igara mogu doći sutra najpre na defile u 18.30, dok će koncert početi u 19.30 časova. Internacionalni tim trkača u okviru akcije Trka Mira će u ponedeljak 27. juna stići do Stare Pazove, gde će oko 14 časova biti dočekani u parku kod spomenika heroju Janku Čmeliku. Sat vremena kasnije će trkače dočekati i građani Nove Pazove. Trka Mira je globalna sportska manifestacija koja je od 1987. godine posvećena miru, harmoniji i prijateljstvu među ljudima i narodima sveta i na svom putu kroz Srbiju prati tok Dunava, koji je ove godine proglašen rekom mira. Prvog dana vikenda promenljivo oblačno, mestimično, s kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 20, a najviša dnevno od 29 do 31 stepena. Poštovani gledalci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.